Najvažnija tema u Srbiji je kvalitet vazduha. Sremska Mitrovica danas je svrstana u grad sa prvom kategorijom vazduha, što je veliki napredak ako bismo pogledali pre nekoliko godina, kada se nalazila u trećoj kategoriji. Sremska Mitrovica, zahvaljujući gasifikaciji, imati veoma bolji kvalitet vazduha. Danas Sremska Mitrovica menja kotlove, Sremska Mitrovica radi na energetskim sanacijama, ali takođe i napređuje energetsku efikasnost. Očekuje nas pošumljavanje i ozelenjavanje Sremske Mitrovice sa ogromnim brojem stabala. Istovremeno imate napredak ekonomije koji prati i poboljšanje stanja životne sredine.